Evo, uspio sam da konačno ufatim ko krade grožđe. Vidjeli ste tu malu ptičicu. Sjati se tu njih još 5-6 crvendača i evo pogledajte, već su uspjeli da oglođu. Mislim da će to u toku sutrašnjeg dana sve da nestane. Ali dobro, prošli put svraka, sad crvendači. Nadam se da ću sutra uspjeti i te crvendače da snimim.